Htio sam da prođemo jednu kuransku suru, odnosno našere koje možda manje više svi znamo i da na to bude jedna smjernica kako da idemo putem onih koji su uzdignuti Kur'anom. A mnogo je stvari koje s vama hoću i mogu da podijelim, jer ova tema je važna, braćo moja i sestre. Važno je da ovom govorim. Sjećam se dobro subhana jednog mladića, kad mi je prišao i kaže mi, bojao sam se da ostavim svoje društvo, koji su činili grije, alkohol, pili u kladioncu, išli, jer sam smatrao da ako ih ostavim, da neću imati s kim da se družim. Pa sam se sjetio, kaže Hafize, kad sjedno govorio da će biti ljudi na sudnjem danu koji će se ne za svoje nokte jesti i gristi, nego će ruke svoje gristi. Kur'an nam opisuje slikovito, vajevme je abdu zalimu ala ideji. Kad će grešnik, nevijenik se za ruke svoje gristi i jesti od muki, govoreći kamo sreće da se s tim nisam družio. Pa sam, kaže, mogao snagi i napustio sam to društvo i našao prijatelje u džami. I kad sam se krenuo društi radi Allaha sa tim mladićim, tek sam sebi tada kazao, Allaho, robe, ti do sada zapravo nisi ni znao šta je prijatelj. Ti mislio da ćeš prijatelja izgubiti, a u stvari nisi prijatelja ni imao. Subhan, zašto je važno, braću, da Kur'an razumijem? Drugi mi je mladić jednom kazao, sjećam se dobro, bilo mi je, kaže, teško i razmišljao sam. Imao sam, kaže, naviku, onako da malo varam na ispitima, naviku sam se bio, onda sam kasnije shvatio da to utječe na kvalitet moje diplome, na moju, na faku, na moj bereket. I kaže, prestao sam to da radim. Kaže, Allah me počastio kad sam diplomu dobio, da sam dobio posao kakav nikada nisam mogao da sanjam. A ubijeđen sam da je to zbog toga što sam radi njega ostavio ono što mi ne pripada. Tuđe znanje, tuđu na faku. E na takav način, braću, Allah uzdiže Kur'an. Kad ti poslušaš kur'anski savjet, Allah ti dakle dobro dunjalka i ahireta. Sura koju znamo svi, manje i više, i u kojoj hoću da vidimo kako nam Allah govori da budemo uzdignuti Kur'anom. Je jedno kur'ansko ašere na samom početku, a to je Elif La Mim, početak sure El Bekar. Sura koja dolazi nakon Fatihi. I to je zanimljivo da Allah tu najveću, najdužu suru Kur'anu počinje sa riječima Elif, La, Mi. I mi nekada ne znamo značenje onoga što nas u životu dešava. Ali dok si sa Allahom, budi ubijeđen da je to dobro za tebe. Kažu učenjaci da Allah uzvišenim ljudima šalje 70.000 išareta dnevno. Šalje išarete, gospoda. U arapskom 70.000 imaju značenje mnoštva. Allah nam išarete stalno šalje. Da bismo te išarete pročitali i razumijeli, što je, braćo, važno? Da povežemo srce na pravu frekvenciju. To vam isto radio talas. Sad se umaglaju, kad bi upali sada kasetofon ili radio prijemnik, vi biste čuli na desetine radio stanica. Na različitim frekvencijama. Koju ćete slušati? Samo onu koju podesiš frekvenciju. E tako isto Allah ti poruke šalje. I ta radio stanica je tu, ali ti je ne čuješ jer nisi frekvenciju podesio. Allah ti poruku šalje, ali ti je ne razumiješ jer nisi frekvenciju srca namjestio. E tako isto Allah nas zove, Elif, La, Mi, puno je značenja ove riječi. Ali Allah nas pozivu kroz ovog podsjeća da imaju neke stvari koje mi ne razumijemo u našem životu. Ali šta je put da ih razumijemo? Da vjerujemo gospodaru svih svjetova. I zato Allah kaže u sljedećem ajetu odmah, Zalikel kitabu la rejba fihi. Ovo je knjiga u kojoj nema sumnje. Jedan učenjak na zapadu prije 25 godina primio islam, kažu samo zbog ove suri. Pa su ga pitali zašto naučnik bio. Kaže, do sad sam pročitao na stotine, na hiljade naučnih radova, članaka, knjiga. Ali kaže, svaka počinje u uvodu, ukoliko bude neka greška, vi ne zamjerite, ispravit ćemo u drugom izdanju. To je ljudski, popravit ćemo, to je maksimum mojih napora, čovjek sam i tako dalje. Kaže, ovo je jedina knjiga i prva knjiga koju otvaram na početku, odmah spominje se, ovo je knjiga koju nema sumnje. Taca kaže, znao da to ne može biti od čovjeka, nego da dolazi od gospodara ljudi. I zato, braćo i sestre, ovo želi samo da zapamti ovaj detalj, Kur'an uzdignuti, da svi znamo Fatihu. Kako sura Fatiha završava dobom, jel tako, ihdina sirata mustaqim, uputi nas pravim putem. I onda Allah objašnjava šta je pravi put. Allah zna nam tako šta je pravi put, ali Allah nama ukazuje šta je pravi put. Kaže, to je put oni kojima si blagodat svoje dao, a ne put oni na koji si se rasrdio, niti koji su zavutali. Po hadisu poslanika, ali i salama, znamo da su to jevreji i kršćani. Jer jevreji su imali znanje, ali nisu po njemu radili.
a kršćani su izgubili znanje i radili su po pogrešnom znanju. To je put tih naroda koji su iskrivili Božju objavu. I mi svakog dana kroz Fatihu učimo dovu. Zašto, braćo i sestre? Nikad o tome razmišljamo. Kako da budemo Kur'anu uzdignuti? Kaže uzvišeni gospodar, uputi nas pravim putem, da ne idemo putem oni koji su u stvari iskrivili vjeru. Putem oni koji nisu vjeru živjeli onako kako ti si zadovoljan. To je dovu Fatihi. Odmah sljedeća sura ide Elif Lam Mim. Ti ne razumiješ neke situacije, ali dalje ide Zalikal Kitab La Rejbe Fih. Ovo je knjiga u kojoj nema sumnje. Nemoj da se sekiraš, ovu knjigu je nemoguće iskriviti. Ovo Allah čuva. Ranije objave gospodare prepustio ljudima na čuvanje. Al Kur'an Allah čuva. Nemoguće je da nestane Kur'an, nemoguće je da se izmijeni Kur'an. Nemoguće bit će interpretacija koje su pogrešne. Ali će do sudnjeg dana Kur'an kao jezgro ostati sačuvan, kao riječ Božja. I Allah kroz ovo upućuje poruku da to je uže koje je najčvršće. Allah nam, braćo i sestre, poručuje da onaj ko želi da ostane ustrajan, da ne izgubi svoj smisao, da u vremenima teškoća, kao što su ova sad vremena, nađe pravac. Šta je, braćo, pravac? Put. Zalikal Kitab La Rejbe Fih. Ti ne znaš, ne razumiješ. Elif Lam Mim, ne razumiješ šta se dešava. Nekad ne znaš kako da postupiš. Nekad ne znaš koju odluku da doneseš. Nekad ne znaš kome da vjeruješ. Dilemu imaš. A da ti je da odlučiš na pravi način. Koji je put? Zalikal Kitab La Rejbe Fih. Okreni se Kur'anu koji je knjiga u kojoj nema sumnje. Poslušaj kur'ansku uputu. Osloni se na Allah. Pa i ako možda pogriješiš kao čovjek, Allah će ti iz toga hajrati. I zato, braćo i sestre, gledajte samo ovdje nekoliko detalja. Allah dalje nam objašnjava da je Kur'an udelil muttaqin, uputa za bogobojaznost. Ima ljudi kojima Kur'an nije uputa. Ima ljudi koji ovo smeta što govori. Ako ti voliš džamiju, ako voliš Kur'an, ako voliš da se družiš na čestiti Božijim robovima, raduj se, u tvome srcu je vjera u Allah, u tvome srcu je uputa. Jer Kur'an je uputa muttaqijama, nije uputa onima koji su zulumčari. U drugom ajetu Allah kaže: وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Nevjernicima Kur'an samo povećava propast. Zato imate danas puno duhovnih problema. Ljudi kojima Kur'an smeta iz ljudskog i džinskog i vidljivog i nevidljivog svijeta. I zato je, braćo i sestre, lijek za sve Kur'an kerim. Lijek na koji način? Da ga prihvatiš za početak u svojoj dobi. U svojoj dobi. I učimo to svoju djecu. I sebi to govorimo. Allah, počasti me da budem od ljudi koji žive po Kur'anu. Allah, daj da mi Kur'an uputa bude. Jer ako mi Kur'an uputa bude bio, šta je to znak? To je znak da sam ja u tekija, da je takvaluk u mome srcu. A šta to znači ako bude takvaluk u mome srcu? To znači da će Allah moja dobra djela primiti. Innema je te kabbelu Allahu minel mutakin. Allah prima od mutakija. Kad vidiš da ti Kur'anski upute znači nešto, kad čuješ da Allah u Kur'anu govori koga voli, a koga ne voli, a ti se preispituješ ima li tu, to je znak da si ti među mutekijama. Jer čim ti je Kur'an uputa, znači da u tebi takva uka ima. Kad te ne zanima što Allah u Kur'anu kaže, kad te to ne privlači, kada listaš po Instagramu, TikToku, Facebooku i dođe tema, ajet, hadis ili status koji govori o vjeri, to te ne zanima, a zanima te auto, zanima te kuhinja, zanima te nešto drugo, ti onda možda imaš problem da vidiš da li je vjera u tvome srcu primarno važno. Naravno, ovo ne znači da nećeš pogledati dunjaličke teme. Ali ako uvijek preskačeš vjerske teme, ako toga nema kao sadržaj u toku tvoje sedmice, u toku tvoga dana u tvome životu, kao način života, pitanje je da li smo mutekije. I zato, braćo i sestre, Allah nam ovdje budi recept. Kur'an može da ti bude lijek i uputa, može da bude propast. Šta je nama cilj? Nama je cilj da budemo Kur'anom uzdignuti.